U regionalnoj privrednoj komori Moravičkog i Raškog okruga u Čačku održan sastanak na kojem se govorilo o značaju socijalne ekonomije i socijalnog preduzetništva. Opština Lučani potpisala ugovor sa Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju o sufinansiranju mera populacione politike u oblasti podrške porodicama i deci u 2024. Užički voćari slušaju savete stručnjaka, ali rizik u ovom kraju od poznih prolećnih mrazeva seže do polovine maja. U glasniku priča o ljubavi Užičanke i Nigerijca koja je nadjačala sve prepreke. Noćas počinje letnje računanje vremena, kazaljke pomeramo sat unapred sa 2 na 3 sata. Po završetku zlatnog pojasa karate reprezentacije Francuske i Hrvatske trenirale su nekoliko dana u Čačku sa reprezentacijom Srbije. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, najniža temperatura biće od 8 do 17, a najviša od 26 do 30 stepeni.